Konfekcionari u Novom Pazaru godišnje proizvedu oko 10 miliona odevnih predmeta, od kojih je oko 70% namijenjeno izvozu, saznaje Radio 100+. U oko 400 preduzeća i radnji za proizvodnju tekstila, koja zapošljavaju oko 1.500 radnika, najviše se šiju pantalone, košulje, jakne, suknje i haljine od džinsa, kao i dječja konfekcija. Osim njih, u ovom gradu posluje i oko 50 obućara koji zapošljavaju oko 3.000 ljudi, koji godišnje proizvedu oko 120.000 komada obuće. U dokumentu Profil zajednice, koji je uradila lokalna samouprava, navodi se da je kvalitet obuće i odevnih proizvoda u novopazarskim konfekcijama na evropskom nivou, a da dugogodišnje iskustvo garantuje konkurentne cijene, brzu isporuku i poštovanje ugovora i rokova. Obuće i odevni predmeti proizvedeni u Novom Pazaru, osim kupcima u Srbiji, dostupni su na rafovima brojnih radnji i u Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Sloveniji, Makedoniji, kao i u zemljama Evropske unije i Rusiji.